Bratunac obilježava 21 godinu od egzodusa sarajevskih Srba. Na Bratunačkom groblju u toku je služenje parastosa poginulim borcima sa sarajevskog ratišta, čiji su posmrtni ostaci preneseni u tu opštinu. Obilježavanje egzodusa počelo je sinoć Akademijom sjećanja i podsjećanjem da su sarajevski Srbi u ratu svoje domove odbranili u 36 muslimanskih ofanziva, ali su ih izgubili potpisivanjem Dejtonskog sporazuma kada je to područje pripalo Federaciji Bosne i Hercegovine. Na području Bratunca i Srebrenice izbjeglo je oko 20.000 sarajevskih Srba. Nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, počeo je egzodus Srba iz sarajevskih naselja Hadžić i Grbavica, Ilija, Švogošća. Oko 10.000 ih se doselilo u Bratunac. Mirovnim sporazumom sjeverozapadne sarajevske opštine, naseljene Srbima, predate su Federaciji BiH mimo volje stanovnika tog područja. Ma suze mi na oči pođu, kad se sam sjetim po onom snijegu i jadu u Konjević polje, kad sam došla u ruševinu, strašno, ne imam ja više šta da kažem. Da vam kažem, ja sam iz Hadžića traktorom došao do Bratunca, nešta stvari sam vozio, znači putovao sam nepuna 3 dana. Kolona je preko Trebevića, 12 sati putovao sam preko Trebevića, toliko je bila gužva. Danas mnogi izgnani sarajevski Srbi žive u siromaštvu, u alternativnom smještaju, imovina im je porušena i nemaju gdje da se vrate. Danas najbolje Arapi prolaze. Oni kupuju tu našu srpsku zemlju. U Hadžićima nema nijednog Srbina maltene. Možda 3 porodice da žive. Obnovili smo mi crkvu dole i pokušavali, međutim, života nema. Tamo su došli neki drugi. Došli su Arapi, došli su Sandžaklije. Kompletna imanja se kupuju, mijenja se demografska struktura, mijenja se kultura, mijenja se identitet tog grada, te sredine koja više uopšte ne liči na sebe. Od nekadašnjih 10.000 Srba iz Sarajeva, danas ih je u Bratuncu tek 2.000.